Peti korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine uništio je svaki pokušaj da se srpske teritorije uvežu u Veliku Srbiju. Peti korpus, predvođen generalom Atifom Dudakovićem, pravio je ozbiljne probleme vojsci Ratka Mladića, koja je uz podršku snaga iz Srbije pod svoju kontrolu stavila veliki dio teritorije Bosne i Hercegovine, ali s druge strane pravio je probleme i vojsci takozvane Republike Srpske Krajine. Sam peti korpus borio se protiv dva neprijatelja i opet ti neprijatelji nisu ništa mogli ljutim krajišnicima. Srpski rukovodioci su slavili veliku pobjedu i operaciju Koridor, koja je strateški imala veliki značaj za realizaciju Velike Srbije, uz zauzimanje najvećeg dijela Podrinja, u čemu su uz snage RS-a učestvovale i jake i dobro naoružane snage Srbije, ubijajući i paleći sve pred sobom. Međutim, njihovo radovanje rano je počelo. Pojavila se sila nebeska. Peti korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine. Sila koja je zaustavila takozvani nebeski narod, kako Srbi vole sebe nazivati od bitke na Kosovu. Rješenje za bihaćki džep koji je razdvajao srpske teritorije pojavilo se izdajom Fikreta Abdića i njegovim proglašenjem autonomije pokrajine Zapadna Bosna. Abdić je sa Slobodanom Miloševićem napravio sporazum realizovan operacijom Pauk u kojoj su učestvovali vojska Republike Srpske Krajine, vojska Jugoslavije, specijalne jedinice MUP-a i državne bezbednosti Srbije, s kojima su bili i Arkanova srpska dobrovoljačka garda i Škorpioni, te vojska i MUP Republike Srpske. Cilj je bio poraziti peti korpus Armije Republike Bosne i Hercegovine. 1995. godina i panika u srpskim redovima. Bježe na sve strane. Karadžić šalje hitne dopise Arkanu, MUP-u Srbije i vojsci Jugoslavije s alarmantnim pozivom za pomoć srpskom narodu. Velika Srbija nestaje im pred očima. Uništavaju je borci petog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ali pobjede petog korpusa počele su još ranije. Već tada, u prvim borbama, naslutilo se da od Velike Srbije neće biti ništa. Bužimljani se sjećaju jedne od svojih brojnih pobjeda iz perioda agresije na našu zemlju. Pobjede koja nije obična, nego junačka i epska. To je oslobodilačka akcija Munja 93, koju je izvršila 105. Bužimska udarna muslimanska brigada, kasnije poznata kao 505. Viteška Bužimska motorizovana brigada, na čelu sa njenim slavnim komandantom, legendom, generalom Izetom Nanićem. Vijest o pobjedi koju su tog 11. januara 1993. godine izvojevali bužimski borci odjeknula je Bosnom i Hercegovinom poput groma. Akcija je nastala iz nužde. Još prije početka rata Srbi su zauzeli položaje nadomak Bužima i tu se utvrdili. Izbijanjem agresije njihova artiljerija dejstvovala je po našim naseljenim mjestima i ubijala i ranjavala civile. Njihovi mitraljesci i snajperisti također su djelovali i ugrožavali sigurnost kako boraca, tako i civila. Odlučili smo da njihovu artiljeriju zarobimo, onesposobimo i što dalje odmaknemo od Bužima. Tako smo počeli i da pripremamo oslobodilačku akciju. Svakodnevno smo izviđali i pomno planirali akciju. Kao termin napada odredili smo period između pravoslavnog Božića i Nove godine. Pustili smo ih da se nakon Božića opuste i uspavaju. Priprema akcije odvijala se u velikoj tajnosti i samo manji broj oficira znao je za nju. Htjeli smo da naš napad bude jedno potpuno iznenađenje za četnike. Zauzeli smo njihovu liniju koju smo zadržali i branili uspješno sve do kraja rata, ispričao je za portal Stav Agan Elkasović, dobitnik Zlatnog Ljiljana i bivši komandir izviđačko-diverzantskog voda Gazije. Komandant Izet Nanić s najbližim saradnicima odlučio je da se operacija izvede 11. januara 1993. godine. Svaki borac koji je ostajao ispraćao je nekog bliskog i dragog, oca, brata, amidžu, dajdžu, rođaka, prijatelja, komšiju. Svi su imali nekog svog koga su ispraćali, ne znajući hoće li ga više ikad vidjeti. Bolje oružje ponijeli su borci koji su išli u napad, neka im se nađe. Bilo je i pojedinaca koji su krenuli bez oružja.
Nadali su se da će ga oteti od neprijatelja. Htjeli su biti u svoje drugove i da se nađu kao pomoć i zamjena onom ko bude ranjen ili ubijen. Prije polaska, borci koji su kretali u napad obukli su bijele uniforme, kako bi se po snijegu neprimjetno približili neprijatelju. Oni koji nisu imali takve uniforme, uzimali bi bijele čaršafe koje bi razrezali na sredini i tako napravili jednu vrstu ponča. Time su se maskirali. Polako i sigurno, borci su se prikradali neprijatelju. Napredovali su oprezno, korak po korak, a često i puzali. Dobar dio njih neprijatelju je došao iza leđa. Oko 5 sati i 30 minuta sve borbene grupe bile su na svojim položajima i čekale znak za napad. Puca se, grmi, sjeva, a onda je odjednom utišalo. Negdje oko 6 sati začuli su se pucnji i detonacije i na Kedića glavici, a potom i na ostalim položajima. Ubrzo su stigle i prve informacije. Naši borci zauzeli su sve vatrene tačke, izuzev škole u Banjanima. Zarobljeno je puno naoružanja, a mrtvi četnici leže na sve strane. Adamovića glavica, prva vatrena tačka koja je eliminisana, zauzeta je zahvaljujući hrabrosti jednog čovjeka. Zlatni Ljiljan, bivši komandir izviđačko-diverzantskog voda Sead Dizdarević, sam je zauzeo ovaj položaj i tako stekao nadimak Tajfun. U daljim borbama sve do kraja agresije Tajfun je nebrojeno puta dokazao da zaslužuje nadimak koji nosi, jer je naprosto rušio neprijateljska legla poput kula od karata. Na Adamovića glavici prvi bunker uništio je tako što je dopuzao do njega, a onda kroz dimnjak, odnosno otvor za dim uz amuniciji, ubacio bombu. Pobjeda nad četnicima u oslobodilačkoj akciji Munja 93 odjeknula je poput eksplozije. Hrabri bužimski borci oslobodili su u svega nekoliko sati 10 kvadratnih kilometara teritorija Bosne i Hercegovine. 300 Bužimljana do nogu je potuklo jednu cijelu brigadu, prvu novogradsku iz Bosanskog Novog, koji su bili brojniji, bolje naoružani i opremljeni, a imali su i povoljnije položaje. U borbama su ubijena 63 agresorska vojnika, dok mnogi tvrde da je ovaj broj daleko veći i iznosi 163 ubijena pripadnika vojske RS-a. Tih dana u Bosanskom Novom srpske vlasti proglasile su 5-dnevnu žalost. Bužimljani su tokom trajanja akcije zarobili 4 neprijateljska vojnika, desetine ih ranili. Zarobljena je i velika količina MTS-a i naoružanja, od čega oko 170 automatskih pušaka, protuoklopni top ZIS, 4 protuavionska topa, 12 minobacača, 4 bestrzajna topa, više mitraljeza i puškomitraljeza, 1000 komada metaka, bombi i drugih eksplozivnih sredstava. Tokom trajanja oslobodilačke operacije Munja 93 poginulo je ukupno 18 boraca i starješina 105. Bužimske udarne muslimanske brigade. 8 ih je poginulo prvog dana operacije, 11. januara 93. prilikom zauzimanja neprijateljskih položaja i zaustavljanja četničkog kontraudara. Tom prilikom, kao šehidi, pali su braća Hasan i Husein Šahinović, Fikret Tahić, Mirsad Salkić, Husein Sijamhodžić, Ibrahim Bajraktarević, Hilmija Cinac i Enver Abazović.